Sa ciljem da podrži sprovođenje lokalnog akcionog plana i ekonomski osnaži interno raseljena lica i povratnike, grad Novi Pazar u partnerstvu sa muslimanskim humanitarnim društvom Erhamet Sandžak predstavio je novi projekat pod nazivom Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika, koji će se realizovati do 2020. godine uz financijsku podršku Evropske unije. Kroz ovaj projekat predviđena je dodela 10 montažnih kuća, 10 paketa građevinskog materijala i 20 grantova za ekonomsko osnaživanje interno raseljenih lica i povratnika po sporazumu o readmisiji. Na promociji projekta Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika, gradonačelnik Nihat Biševac je istakao da ovaj grad sve više postaje pouzdan partner kako za Evropsku uniju, tako i za druge. Grad Novi Pazar je prepoznat ne samo u regionu, nego u celoj Srbiji, kao grad koji je jedan od gradova koji najviše izdvaja za socijalnu zaštitu. Znamo da u našem gradu ima sugrađana kojim je ta socijalna zaštita potrebna i mi iz godine u godinu uvećavamo budžet za socijalna davanja, a upravo puno nam znači velika je pomoć kroz projekte koje sa Evropskom unijom sprovodimo, a znamo da smo u nekoliko navrata skoro imali projekat Novi Pazar za nove poslove, gde smo upravo omogućili da se zaposli 30 mladih lica, 20 mladih lica da otpočnu samostalno svoj posao, gde smo im pomogli uz novčana sredstva, gde smo platili opremu, plaćena im je oprema kroz projekat. Projekat koji ima cilj da podrži sprovođenje lokalnog akcionog plana i ekonomski osnaži interno raseljena lica i povratnike po sporazumu o readmisiji, realizovat će se do jula 2020. godine, do kada bi trebalo da Novi Pazar postane još povoljnije mesto za život. Mi se trudimo da to takav ambijent stvorimo, zahvaljujući pre svega našim donatorima, pre svega delegacije Evropske unije i nadležnim resornim ministarstvima Republike Srbije. Znači, ovo je jedan novi projekat čiju realizaciju smo otpočeli, dali smo napraviti promociju ovog projekta. Projekat se zove Novi Pazar za bolje uslove života za interno raseljena lica i povratnike po sporazumu o readmisiji. A projekat je bio na konkursu delegacije Evropske unije 2017. godine i dobili smo na tom konkursu, dobili smo 359.000 eura, učešće grada je 10%. Inače, ovaj projekat deo je šireg programa Evropske unije kroz podršku održivim rešenjima za interno raseljene i reintegraciju povratnika, ukupne vrednosti 5,65 miliona evra. Realizuje ga grad Novi Pazar u partnerstvu sa muslimanskim humanitarnim društvom Erhamet Sandžak.